Gospodine Tošiću, delegacija Evroregiona Nišava prisustvovala je forumu i konferenciji Izvršnog komiteta Asocijacije evropskih pograničnih regiona u Budimpešti. O čemu se zapravo radi i o čemu je bilo reče na konferenciji? Delegacija Evroregiona Nišava i sam Evroregion Nišava godinama unazad se redovno uključuje u rad Asocijacije evropskih pograničnih regiona, institucije, sekretarijat i izvršni komitet i u skupštinu i konferenciju asocijacije, i početkom godine se održava forum i izvršni komitet Asocijacije evropskih pograničnih regiona, gde je Evroregion Nišava član od 2007. godine. Kao što sam rekao, mi imamo člana u izvršnom komitetu i imamo člana, dvojicu članova skupštine asocijacije. Ove godine tema foruma bile su iskustva najbolje prakse, primjeri najbolje prakse prekogranične saradnje u Dunavskoj regiji. Domaćin konferencije bio je Asocijacija evropskih pograničnih regiona uz pomoć i podršku Francuskog instituta u Budimpešti i Centralnoevropskog centra za prekogranične inicijative, a ceo forum i sastanak izvršnog komiteta podržan je od mađarske vlade, tačnije od samog premijera Mađarske Viktora Orbana, što pokazuje značaj koji Mađarska i mađarska vlada i premijer pridaju važnosti prekogranične saradnje u Dunavskoj regiji, s obzirom da su na forumu uzeli učešće sve zemlje koje su članice Dunavske inicijative, odnosno sve zemlje koje su u Dunavskom slivu, počev od Nemačke, Austrije, Češke, Hrvatske, Slovenije, Srbije, Mađarske, Rumunije, sve do Ukrajine. Imali smo prilike da se upoznamo sa primjerima dobre prakse, sa realizovanim projektima, sa najavljenim projektima. Imali smo prilike da saslušamo neke strategije i predviđanja eminentnih i relevantnih profesora sa univerziteta koji su dolazili iz svih ovih zemalja Dunavskog regiona. Jedno bogato iskustvo za Evroregion Nišava koji, eto, kao što kažem, u kontinuitetu učestvujemo poslednjih godina i stalno smo prisutni na forumima i konferencijama i sastancima izvršnog komiteta. Evroregion Nišava predstavljen je kao jedan od lidera prekogranične saradnje na Balkanu. Moglo bi se reći da su svi dosadašnji planovi, koraci i realizacije za svaku pohvalu, s obzirom da su rezultati primećeni i evidentni. Šta je nadalje u planu? Lepo ste rekli, Evroregion Nišava je prepoznat od strane Asocijacije evropskih pograničnih regiona i od Komiteta regiona Evropske unije kao jedan od dva aktivna Evroregiona na prostorima jugoistočne Evrope. Činjenica da Evroregioni koji su osnovani posle 90. godina danas u početku su pokazali veliki entuzijazam i želju da učestvuju u projektima i programima prekogranične saradnje, a Evroregion Nišava istrajava na tome poslednjih par godina. Inače, da znate i u vaši slušalci, ove godine Evroregion Nišava obeležiće 10 godina postojanja i rada, i tom prilikom ćemo imati goste iz zemlje i inostranstva koji su učestvovali i doprinosili aktivnostima i radu Evroregiona Nišava. I kao što smo rekli, Evroregion je jedan od dva, drugi je Dunav, Kereš, Moriš, Tisa, s tim što Evroregion Nišava je praktično dobio zadatak od izvršnog komiteta i asocijacije da oživi i reafirmiše projekte prekogranične saradnje i uopšte regionalnu i prekograničnu saradnju, pošto u Srbiji postoji 9 sličnih tih prekograničnih struktura. Evroregion Nišava je jedan od tih 9, ali jedan koji zaista poslednjih par godina zaista ima na ponos svega Piroćanaca i ljudi koji žive u ovom prostoru rezultate koji su evidentni i merljivi, i upravo je asocijacija i prepoznala, i zato imamo mogućnost da utičemo na donošenje odluka kroz Asocijaciju evropskih pograničnih regiona. I ono što je za kraj interesantno pitati vas, s obzirom na sve te uspehe dosadašnje, da li se Evroregion Nišava suočava i sa nekim određenim problemima tokom svih ovih godina unazad? Naravno, kao što sam rekao, te prekogranične strukture, odnosno Evroregioni, osnovani su u Evropi posle Drugog svetskog rata od 50. godina na ovamo, i danas je preko 200 tih prekograničnih struktura u različitim asocijacijama i pozicionirani u različitim institucijama Evropske unije. Evroregioni na ovom prostoru osnivali su je posle 90. godina, u početku sa puno entuzijazma, sa finansijskom podrškom iz projekata prekogranične saradnje ili projekata finansirane su od strane Evropske unije. U međuvremenu mali broj njih je u stvari opstao. Najveći broj njih, kao što sam rekao, malo pre postoji samo na papiru. Najveći problemi su pre svega vezani za zakonsku regulativu koja se razlikuje, s obzirom da se Evroregioni osnivaju između dve države, nije uslov da budu obe članice Evropske unije. U ovom slučaju
Euroregiona, Bugarska je članica Evropske unije, Srbija je kandidat, ali postoje različiti, dakle, zakonska regulativa što se tiče, dakle, te prekogranične i evroregionalne saradnje koju, nažalost, srpski zakoni još uvek ne prepoznaju u dovoljnoj meri. S druge strane, sa bugarske strane postoje drugi organizacioni problemi, pre svega vezani za česte izbore, koji jednostavno smetaju kontinuitetu. Postoji jedna predrasuda i loše mišljenje da u stvari Euroregioni predstavljaju neku političku strukturu, u stvari nema, dakle, ovde politike, podvlačim, dakle, ovde nema politike. Naši predsednici opština su to prepoznali i daju zaista vrlo aktivan doprinos srpskoj strani Euroregiona Niševa, koja aktivno radi na promociji prekogranične regionalne saradnje zajedno sa načelnicima Pirotskog okruga, koji zaista, kažem još jednom i podvlačim, i koristim uvek priliku da to istaknem, su zaista lideri u ovom delu što se tiče Srbije prekogranične saradnje. Da vas podsjetim, protekli pozivu je skoro 9 projekata došlo u Pirotski okrug, a ako imamo u vidu da je 90% finansijskih sredstava kroz evropske fondove projekte završi u Vojvodini, onda to dovoljno govori, dakle, o značaju i mogućnostima Euroregiona. Euroregion Niševa treba da inicira, da podstakne, da motiviše donosioce odluka na lokalnom nivou, da podstiču rad, dakle, i nevladinog sektora, ali isto tako institucija lokalne samouprave, da ih upućuju, dakle, na prekograničnu saradnju, jer su problemi sa jedne i sa druge strane granice gotovo identični. Da kažem još jednom, naša država ne prepoznaje taj srednji nivo vlasti, ne prepoznaje, dakle, mogućnost tih lokalnih samouprava, a opet s druge strane imamo problem što nije problem, ajde da kažemo, izazov, zato što nemamo dovoljno finansijskih sredstava da možemo da se institucionalno uredimo. Euroregion Niševa egzistira svih ovih godina zahvaljujući pre svega dobroj volji i entuzijazmu ljudi koji su uključeni direktno ili indirektno u rad Euroregiona Niševa, za razliku od Euroregiona Dunav, Kereš, Moriš, Tisa, koji je pri pokrajinskom sekretarijatu vlade Vojvodine institucionalno urađen, ljudi su tamo zaposleni, njih 40-ak, zato i ne čudi da je 90% para završi, dakle, u Vojvodini. Mi ćemo imati, dakle, u planu nam je i želja nam je da Euroregion Niševa institucionalno uredimo, znači u smislu da imamo, dakle, ljude koji su stalno zaposleni, koji stalno se bave, dakle, tim projektima regionalne i prekogranične saradnje. Mi stalno govorimo o projektima prekogranične saradnje, a ne govorimo o projektima regionalne saradnje koji su takođe jako važni i tom regionalnom povezivanju. Mislim da je od proteklih 10 godina smo uspeli da se pozicioniramo ne samo u Srbiji, već i u Evropi, da postanemo prepoznatljivi, da izgledamo jedan prepoznatljiv stil i način rada, i upravo naš sledeći cilj je vezan za to institucionalno uređenje Euroregiona Niševa, sa željom da pre svega što više mladih, obrazovanih ljudi, jer pred njima je praktično budućnost, a sve manje, nažalost, mladih ljudi koji žele i imaju mogućnosti da se uključe u neki projekti, da doprinesu, dakle, i svojim radom, ali da te mlade ljude pre svega edukujemo za rad kroz institucije Euroregiona, neka samo Euroregiona Niševa, nego uopšte Euroregionalnu i regionalnu saradnju, i da u vremenu koje je pred nama oni zaista daju svoj aktivan doprinos lokalnoj zajednici i da unaprede, dakle, rad Euroregiona Niševa i da doprinose ljudima koji žive, dakle, na prostoru Euroregiona Niševa.